Moram postaviti jedno pitanje. Je li onaj osnovni problem ove priče bio da vi budete predsjednik Skupštine i da bi sve isto bilo i Istočna Iliđa išla starim svojim utabanim putem i ta ista priča bila priča blagostanja kao što smo to radili u proteklom vremenskom periodu, ali onog momenta kad ja nisam htio da učestvujem u tome da vi postanete predsjednik Skupštine, da su se te stvari promijenile. Tačno je tako. Ja sam mogao u ovom momentu da imam skupštinsku većinu, da sam prihvatio da vi budete predsjednik Skupštine. Tako je. Znači, ja to nisam htio da uradim. Zato što? Zato nisu postojali realni osnovi. Gospodine Trapara, vama je nuđeno da budete predsjednik Skupštine opštine? Nije nuđeno. Ne, vi ste tražili da budete predsjednik Skupštine opštine i tražili ste da ostanete u koaliciji ukoliko budete predsjednik Skupštine opštine. I ostali bi u koaliciji da su vam dali poziciju predsjednika Skupštine. Samo, molim vas, hoću samo da mi pojasnite. Kada se zbroja glasova koje ima Partija demokratskog progresa, oduzmu glasovi odbornice Tanje Knežević, opet PDP ima više i kada se taj broj njenih ličnih glasova, koji nisu sve njeni lični glasovi, doda vama kao NDP-u, opet PDP ima više, veći broj glasova. To je reper. Pa, naravno da je nebitno. To je nebitno i građani. Nego se ovdje samo radi o motivima zašto se mi danas nalazimo u situaciji kako se nalazimo. Samo moment, molim vas. Gospodine Trapara, da vam je koalicija SDS-PDP ponudila mjesto predsjednika Skupštine opštine, Istočna Iliđa, vi bi ostali u koaliciji? Malo pre ste rekli da bi. Ne bi, nikad. Ne bi ostao. A tražili ste da budete predsjednik Skupštine opštine?